Pod ženskim preduzetništvom podrazumeva se preduzetnica koja lično upravlja poslovanjem ili privredno društvo čiji je vlasnik žena sa najmanje 51% udela i u kojem je žena odgovorno lice za poslovanje i upravljanje upisana u APR-u. Sredstva podrške ženskom preduzetništvu Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam opredelio je kao bitnu segmentu razvoja ukupne privrede i preduzetništva u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Govoreći o samom konkursu, Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević je dodao da je moguće konkurisati za nabavku mašina, opreme, računarske opreme, softvera, softverske licence ili pak usluge, kao i da je zajedničkim radom budžet uvećan za 15%. Rezultat zajedničkog rada i sekretarijata na čijem sam čelu, ali i saveta na čijem čelu je poštovani potpredsednik Ćurčić, jeste uvećanje od 15% budžeta u odnosu na prošlu godinu. I to samo pokazuje našu zainteresovanost za ovu važnu temu i to pokazuje koliko je pokrajinska vlada opredeljena da žensko preduzetništvo kao takvo stavi u svoj fokus. Ono što je svakako značajno u toku je i Akademija ženskog preduzetništva osnažena. Ona može sve, koja obuhvata preko 200 preduzetnica na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u 10 gradova. Ista se završava 10. aprila i svečano ćemo polaznicama uručiti uverenje o završenoj akademiji, ali mnogo važnije od tih uverenja jeste što kroz tu akademiju smo ih osnažile da pokušaju da razmišljaju na preduzetnički način. Potpredsednik pokrajinske vlade Branko Ćurčić ovom prilikom je istakao da je Savet za koordinaciju i praćenje aktivnosti u oblasti ekonomskog razvoja na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, na čijem je čelu, formiran 2020. godine, te da je žensko preduzetništvo jedna od prioritetnih tema kojima se bavi. Savet na čijem sam čelu formiran je 2020. godine i kao jedna od prioritetnih tema kojima se bavimo upravo jeste žensko preduzetništvo i sve što smo do sada činili u proteklom periodu i kroz javne pozive koje smo imali, kroz konferencije i kroz studiju koju smo u toku januara meseca, o kojoj ste vi također izveštavali, imali na temu ženskog preduzetništva, činimo upravo iz tog razloga da ojačamo poziciju žena, da ih osamostalimo i prosto da ih, da kažemo, pomognemo u tim njihovim preduzetničkim koracima koje one preduzimaju. Prošli javni poziv koji smo imali, koji je bio u toku prošle godine, bio je, da kažem, iskorišćen 100%, što upravo govori u prilog činjenici da je interesovanje veliko i da je poziv, da kažem, uspešan bio. Isto tako, kroz studiju koju smo predstavljali u januaru mesecu, potrudili smo se da sagledamo sve probleme sa kojima se žene preduzetnice susreću, da bismo i ovaj javni poziv mogli da prilagodimo njihovim potrebama i da, da kažem, pomognemo u rešavanju problema koje imaju one u svojim preduzetničkim poslovima. Iznos odobrenih sredstava može biti najmanje 50.000 dinara, dok se najviši iznos utvrđuje shodno predmetu nabavke i to za mašine i opremu do 250.000 dinara, za računarsku opremu do 120.000 dinara, za nabavku softvera i za uslugu do 150.000 dinara. Rok za podnošenje prijava je 18. april 2023. godine.